Poslanica Efescima, treća glava. Pavle služi Božjoj tajni. Radi toga sam ja, Pavle, sužanj Hrista Isusa, za vas mnogobožce, ako ste dakle čuli za dar božanske blagodati koja je meni dana za vas, da mi je otkrivenjem obznanjena tajna, kao što sam pre ukratko napisao. Odande, čitajući, možete da razumete moje shvatanje u Hristovoj tajni, koja u drugim naraštajima nije bila obznanjena ljudskim sinovima, kao što je sada duhom otkrivena njegovim svetim apostolima i prorocima, da su mnogobožci u Hristu Isusu sunasljednici i pripadnici istog tela i zajedničari u obećanju kroz evanđelje, čiji sam služitelj postao po daru Božje blagodati koja mi je dana njegovim silnim dejstvom. Meni, najmanjem od svih sveti, dana je ova blagodat da mnogobožcima kao radosnu vest najavim neistraživo bogatstvo Hristovo i da svima rasvetlim u čemu se sastoji tajna koja je od večnosti bila skrivena u Bogu, tvorcu sveta, da bi se sada poglavarstvima i vlastima na nebesima posredstvom crkve obznanila mnogo različna mudrost Božja po večnoj odluci koju je ostvario u Hristu Isusu gospodinu našem. U njemu imamo slobodu i pristup Bogu pouzdanjem verom u njega. Stoga vas molim da ne malakšete zbog mojih nevolja koje me snalaze za vas. To je vaša slava. Radi toga preklanjam svoja kolena pred Ocem, od koga svaki rod na nebesima i na zemlji dobija ime, da vam dade po bogatstvu svoje slave, da njegovim duhom budete ojačani za unutrašnjeg čoveka, da se Hristos vašom verom useli u vaša srca, da budete u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni, da biste vi sa svima svetima mogli razumeti šta je širina i dužina i visina i dubina i poznati Hristovu ljubav koja prevazilazi naše saznanje, da budete ispunjeni do sve punoće Božije. A onomu koji svojom silom što dejstvuje u nama može da učini preko svega i iznad svega što mi ištemo ili mislimo, njemu slava u crkvi i u Hristu Isusu u sva pokolenja od večnosti do večnosti. Amin.